Kriminalistička serija 12 reči dobija nastavak, a druga sezona se snima upravo u Trebinju na više lokacija. Naša ekipa bila je na setu sa glumcima i razgovarala sa njima o utiscima sa snimanja. 12 reči je kriminalistička serija u režiji Jelene Stolice, koja obrađuje živote ljudi upletenih u brutalne kriminalne radnje, stavljajući u fokus unutrašnje borbe likova i njihove odnose. Druga sezona ove serije trenutno se snima u Trebinju na više lokacija. Naša ekipa boravila je na setu sa glumcima. U ovom ostvarenju, između ostalih, glumi i Nikola Pejaković. Pa Hercegovina, odnosno ovdje i potpuno drugačije svjetlo nego, da kažem, u ostatku svijeta. I to je dobro za ljude iz filma i ova okolina. Tako da još davno su postale ideje da se ovdje napravi neki filmski studio i tako dalje. Jer zaista ima puno sunčanih dana i tako da će to samo dobro uticati na ovu seriju, nije toliko crna. Pored brojnih poznatih glumaca, priliku da pokaže svoj glumački talenat dobio je i naš sugrađanin Darko Kurtović. Evo, Trebinje je i bilo i bit će vjerovatno još više filmski grad i evo sad trenutno ekipa serije 12 reči tu kod nas gostuje. Ja imam tu čast da budem dio ekipe, imao sam jednu manju ulogu, upravo smo završili ta moja snimanja. I baš me raduje što sam bio dio toga, sjajna ekipa, sjajna serija, ako niste gledali, pogledajte i obavezno posnu drugu sezonu gdje se pojavljuje i Trebinje. Članovi ekipe izrazili su svoje oduševljenje ambijentom u kojem rade i naglasili da je Trebinje sa okolinom jedan fantastičan studio na otvorenom.